sveta kamerne muzike. Zlatne note Zlatana Vaude, Atelje 212, 6. aprila u 20 časova. Odabrana dela omiljenog dirigenta i kompozitora izvode Maja Jokanović, Ljubiša Jovanović, Ivana Radivojević, Dejan Kolenović, Sandra Belić, Đuka Tonči, Zemunski gudački kvartet, Duvački kvintet i hor Radio Televizije Beograd. Dirigent Bojan Suđić. U Atelje 212, 6. aprila u 20 časova. Za iskriće muzičke vedrine Zlatana Vaude.